Vi, o drugovi i braćo, velmoži i blagorodni, vojni, vojvode, veliki i mali, ako mač, ako rane, ako tmar smrti dogodi se nama, slatko za Hrista i za blagočašće od ta častva našeg da primimo. Bolje je nama u podvigu smrt, nego li sa stidom život. Mnogo požive smo za svet. Najzad, postarajmo se za malo podvig stradalnički primiti. Da poživimo večno na nebesima, dajmo sebi imenovanje vojnika Hristovih, stradalaca blagočastija, da se upišemo u knjige životne. Ne poštedimo naša tela u borenju, da od onoga koji prosuđuje podvige, svetle vence primimo. Bolovi rađaju slavu i trudovi dovode do počinka. Umrimo da svagda živi budemo. Prinesimo sebe Bogu kao živu žrtvu, u podvigu krvlju svojom. Ako i mač glavu, i koplje rebro, i smrt život uzme, mi sa neprijateljima boriti se imamo. I jedan grob da nam bude, i jedno polje tela naših s kostima da primi, da edenska naselja svetlo nas primi.